Danas u 15.30 časova stigla nam je jesen. Trajaće 90 dana do 21. decembra kada nam kreće zima i dani postaju kraći. Ipak temperatura ostaje letnja od 25 do 27 stepeni. U sredu nas očekuje promenljivo oblačno i toplo sa mogućom kratkotrajnom kišom. Tokom vikenda nas očekuje slično vreme. Temperature neće biti previsoke, ali ni zimske. Istraživanja su pokazala da šetnja u parku ili šumi pomaže u borbi protiv stresa. Ublažava depresiju i smanjuje negativne efekte brzog i stresnog života. Okruženi smo prelepim planinama, iskoristite ih i provedite vreme u prirodi. Ovaj osušeni list žute boje svakako je simbol jeseni i pokazatelj da je jesen danas zvanično počela.